U okviru programskih sadržaja organizacije Sportskog centra Mladost u Čačku su održane igre na vodi. Deca od 5. do 8. razreda takmičila su se u 5 disciplina. Promoter igara je istaknuti sportista Lazar Filipović. U igrama na vodi učestvovali su 4 ekipe sa po 7 učesnika, njih ukupno 28 nadmetalo se ko će biti bolji u različitim sportskim igrama. Mladi takmičari pokazali su sve umeće i spretnost u vodenim štafetnim igrama, kao što su vučenje gume, košarka u vodi, vožnja devojaka na gumama, prenošenje mokrih majica. Ove godine akcenat je na mlađim školskim uzrastima i večeras će biti zastupljena deca od 5. do 8. razreda. Inače, mi ćemo imati večeras takmičenje u 5 igara, u 5 disciplina. Promoter igara na vodi Lazar Filipović istakao je važnost razvoja zdravih stilova života kod mališana. Izuzetno značajno zato što oni su u periodu kada razvijaju svoje motoričke sposobnosti i kada generalno stiču odnos prema sportu i toj nekoj zajednici u timu, ali opet i zbog njihovog druženja i kasnije nekog poznanstva koje će ih pratiti tokom celog života. Lazar je svetski poznat paratriatlonac i bez obzira na zdravstvene poteškoće ostvaruje vrhunske sportske rezultate. Mislim da jeste značajno i ovo je sjajna ideja koju treba podržati i svakako beskrajno hvala Sportskom centru Mladosti gradu Čačku kao organizatorima koji prepoznaju i podržavaju svaki vid sporta i razvoj sporta u našem gradu, tako da bez obzira da li je to školski, rekreativni ili profesionalni sport. Između igara upriličen je i zabavni program. Naime, takmičarima su se predstavili predstavnici Kulturno-umetničkog društva Bambi i članovi baletske grupe. Pokrovitelj ovog sportskog događaja je grad Čačak uz podršku Sportskog centra Mladost.